Donald Trump otputovao je u Milwaukee gdje će ga republikanci ove nedelje zvanično nominovati za svog predsjedničkog kandidata nakon što je preživeo pokušaj atentata koji je dodatno rasplamsao političke podele u Sjedinjenim Američkim Državama. FBI je saopštio da nema poznatih pretnji konvenciji ili bilo kome ko će prisustvovati, dok je tajna služba rekla da ne predviđa nikakve promjene u bezbednosnom planu. Nameravao sam da odložim svoj put u Wisconsin na Republikansku nacionalnu konvenciju za 2 dana, ali sam upravo odlučio da ne mogu dopustiti napadaču ili potencijalnom ubici da nas natera na promjenu rasporeda ili bilo šta drugo, napisao je Trump juče na svojoj stranici. Očekuje se da će objaviti ime svog potpredsjednika. Konvencija će uključivati govore republikanaca u usponu, a Trump bi trebalo objaviti svoj izbor za potpredsjedničkog kandidata. Očekuje se da će se na konvenciji iznositi stavovi stranke o temama kao što su abortus, imigracija i ekonomija. Pucnjava je izazvala raspravu o predsjedničkoj kampanji koja je bila usmjerena na pitanje treba li 80-godišnji Biden odustati nakon lošeg nastupa na debati 27. juna. Bidenova kampanja je pokušala da promijeni svoju strategiju prikazujući Trumpa kao opasnost za demokratiju zbog njegovih upornih lažnih tvrdnji o izbornoj prevari, ali je u subotu saopštila da za sada obustavlja svoje političko oglašavanje. Atentator Thomas Matthew Crooks bio je registrovani republikanac prema podacima biračke komisije, ali je donirao 15 miliona političkom komitetu demokrata kada je imao 17 godina. U vrijeme pucnjave bio je zaposlen kao pomoćnik kuvara u domu za stare. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.